Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti kreti, sveti besmrtni, pomiluj nas. Premudro, smerno stojmo, čujmo sveto evanđelje, mir svima. I duhovi tvojemu. Svetog evanđelja od Jovana. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Pazimo. Reče Gospod judejima kojima dođeše, ja sam vrata, ako ko uđe kroz me, spašće se i ući će, i izići će, i pašu će naći. Lopov ne dolazi za drugo, nego da ukrade i zakolje u propasti. Ja dođoh da život imaju, da ga imaju izobilju. Ja sam pastir dobri život svoj polaže za ovce, a najamnik koji nije pastir, kome ovce nisu svoje, vidi vuka gde dolazi i ostavlja ovce i beži, i vuk razgrabi ovce i raspudi ih. A najamnik beži jer je najamnik i ne mari za ovce. Ja sam pastir dobri, poznajem svoj, moje mene poznaju, kao što otac poznaje mene, i ja oca i život svoj polažem za ovce, i druge ovce imam koje nisu od ovoga tora, i te mi valja privesti, i čuće glas moj, i bit će jedno stado, i jedan pastir. Slovo tebi je Gospodi, slava tebi. Blagočestivi Hristo, ljubivi pravoslavni rod naš, hrišćanski, titori i priložnike svete obiteljove, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sad uvek i uvek ve vekova, preosvećenog episkopa našeg Artemija, sveštenički monaški čini saltir crkveni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sad uvek i uvek ve vekova. Nastojite li već svete obitelji, visok prehranog oca našeg, pretusim da lepti mi se su Hristu, bratstvo njegovo, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sada i uvijek i uvijek ove vekova. Mnogo grešni, mnogo stradali narod srpski, sve bolesnike, pačenike, potamnicama i znanstvu i sve kojem potreba milosti i pomoć Bože i sve one koji stane braniku otočbine, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sada i uvijek i uvijek ove vekova. Sve bolesnike, sve pačenike, sve potamnice i znanstvu, sve one koje potreba milost Bože i pomoć, bolesni sluge svoje, Slavicu Dalibora Snežanu, Minu, Teodoru, Nevenu, Bosiljku, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sad i uvijek i uvijek ove vekova. One koji uče, koji se uče strahu Božem, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sad i uvijek i uvijek ove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sad i uvijek i uvijek ove vekova. Amin. Sa strahom Božim, verom i ljubavlju pristupite. Gospode, dragi mojim ja Gospod. Sestre, ko se spremao za sveto pričešće na ovaj veliki sveti i svetli praznik i koji je dobio blagoslov sveštenika, neka govori u sebi reč ove molitve. Verujem, Gospode, ispovedam da ste zaista Hristo, Sin Boga živoga, koji se došao sve da grešnike spasu, kojeg sam prvi ja. Verujem, samo prečisto telo tvoje, samo prečisto krv tvoja, stoga ti se molim, pomili mi, oprosti mi sa grešenjama, ako ti mi čini, ako ti mi čeka, učini reč, udjeluj mi mišlju, svesno i nesvesno, i udostoj mi da se neosuđeno pričestim, prečestim tajno pevno, poštenim grehom i na život večer, amin. Evo pri istom božanskom pričetju, sastavljom, nespalivim pričetjem, jer si oganj koji spalju nedostojne, već me očisti od svake nečistote. Prime danas, Sine Bože, za pričetje ka tajne večere tvoje, jer neću kraj stane neprijateljima tvojim, niće ti dati cijeli kao Judo, već kao razbojnik, ispovinuti po meni mi, Gospod, carstvo tvome. Neko im piče učinjen sveti tajem tvojim Gospodom, ne budu nas udjeli na osudu, uvesni isceljenje duše i tela. Amin. Amen.
Hristos, istiniti Bog naš, molitvom prečite svoje matere, sveti slavnik i svih alika apostola, svetog oca našega Jovana, arhijepiskop Carigradskog, svetog oca našega Save, ravno apostolnog, prvog arhijepiskopa srpskog, čiji spomen slavimo, sveti srpski prosvetelje, učitelje Simeona Mirotočevog, Arsenija Maksima, Vasilija Ostoškog, Petra Cetinskog, Nikolaja Žičkog, svetih velikomučenika, kralja srpskog Jovana Vladimira, kneza Koskog Lazara, cara Nikolaja drugog, svetih pravednih bogotaca naših, Petra Koriškog, Ionike Devičkog, Prokračkog, Naom Hristo, Justina Ćelijskog, prepodanih mater naših, Anastasije Paraskeve, sveti besrebranike, čudotvoraca, Kozmi Damjana, svetih pravednih bogoroditelja, Joakimijan i svih svetih, neka nas pomiluje i spasi, kao blagi čovjek od ljubi. Amin. Molitama svetih otaca naših, Gospodi se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Blagostojem Bog naš, svak dan sad viki u vekove vekova. Amin. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek u vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode, Ti si sve reči svojom savrši naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu hranu našu. Ti si učinio te su tri mladići Danilo. Ranjeni semenjem u Babilonu, bili svetih lica od onih odnegovanih u raskoši, Ti sam, svetobri care, blagoslovi semenje ovo, sa raznovrsnim plodovima i osveti verne koji budu, jeli od njega, jer sluge Tvoje prenesuše ovo Tebi, u slavu Tvoju čast, svetitelja Save, arhijepiskopa srpskoga, i u spomenuli koji preminuše, u blagočesti i veri ispuni blagi gosti se, sa sonosnim organima koje ukrasiš i spomen vrše, i dajem da se naslađuje večni dobara Tvojih molitvama prišće vladarke naše Bogorodice, prisne Djeve Marije i svetoga Save, arhijepiskopa srpskoga, čiji spomen vršimo i svi sveti Tvoji, jer Ti blagosioš i osvećuš sve i svak lise Božana, što Vi slavu uznosimo, sa besprostnim emocijom, znovim srnim Tvojim sinom, sve svim blagim žetvim Tvojim duhom, sada i uvek ove vekova. Amin. Gosti se Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino, jer si svet svak da sada i uvek i uvek ove vekova. Amin. Gospodi se Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i ovo vino, jer si svet svak da sada i uvek i uvek ove vekova. Amin. Gosti se Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i ovo vino, jer si svet svak da sada i uvek i uvek ove vekova. Amin. Gospodi se Hriste Bože naš, ovo Ti prinosimo u slavu i čast svetoga Save, arhijepiskopa srpskoga, čim molitvom primi i si milostin, ko se žrtvovu na nebesni Tvoj žrtvenik. Amin. Ti mučenici i žedoblen stradanče svodaše i vječaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, ako
apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedinosušnaja. Isaije, likuj, djevo i djevočevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, vosokim ja jemu, jeho že veličajuše djevu ublažaje. Hristos posred nas. Jeste bit će. Hristos posred nas. Jeste bit će. Hristos posred nas. Jeste bit će. Hristos, istini Bog naš, molitam sve pršte matere, sveti slavni sjednih apostola, svetoga Save, arhijepiskopa Srpskoj, svi svetih neka nam spomene spase kao blage čovjeko ljubiv. Amin. Molitvama svetih otaca, naši gozi se Hriste, Bože naš, spomen nas. Amin. Neka je srećna Bogom i blagoslovena slava našem ocu Jeftimiju, njegove brati i svima vama koji slavite i celom srpskom narodu, jer danas je celom srpskom narodu slava. Samo da vas obavestim, ovde će biti jedno kraće zadržavanje, a onda u Mitrovici u sali vojnog remonta standard bit će ručak od 11 i prigodan program. Dragi prijatelji, imam čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime opštine Kosovska Mitrovica i da se ovom prilikom najsrdačnije zahvalim bratstvu
u žerovnici našem, da im poželim i njima, a i svima nama svako dobro i da čestitam današnji veliki dan, Savindan, sa željom da do godine ovaj veliki naš praznik slavimo i proslavljamo u nekim drugim okolnostima u kojima smo u neka vremena koja su iza nas navikli. Neću da vas opterećujem nikakvim političkim govorima, vama je to preko glave, slušate sve i svašta, ali samo još jednom želim da vam se zahvalim što ste došli, što ste tu, što ste svojim prisustvom uveličali ovaj današnji dan koji bratstvo u žerovnici slavi i daj Bože, kao što sam malo pre rekao da se ne ponavljam, da sledeći Svetog Savu slavimo u nekim drugim i mnogo boljim okolnostima. Živjeli! Časno prepodobni oci, sestre monakinje, braći i sestre, danas je dan Svetoga Save, najvećeg sina srpskoga roda i najvećeg Božjeg dara srpskome rodu i ujedno najvećeg uzdarja Bogu od roda srpskoga. Ne samo on, nego sva njegova duhovna čeda, svi njegovi plodovi, sve njegove zasluge, sve to uzdarje Bogu iz našega roda. I zato je on najveći Srbin i večiti patrijarh roda srpskoga i srpske crkve. Zato je danas srce svih Srba ispunjeno Svetim Savom, misli, duše, ma gde Srbi živjeli, usmjereni su ka Svetome Savi. I blagodarnost njemu i u ime bratstva Svetosavskog iz Žerovnice želimo da se zahvalimo svima koji su došli i koji su povrom nevremenu uspeli da na vreme dođu. Zahvaljujemo se domaćinima koji su spremili sa manastirom ovu slavu. Zahvaljujemo se onima koji su omogućili da se ovdje okupimo u ovom prijatnom ambijentu. Ali najveću zahvalnost Bogu što nam je dao Svetoga Savu i da ne skrenemo sa njegovog puta prave vere i očuvanja otačastva našega. Pa neka bi Sveti Sava pomogao da ostanemo pravi Srbi, pravi svetosavci, da očuvamo pravu veru i da očuvamo naše otačastvo, jer to nam je od njega i to je sveto. I za to se vredi boriti, za to vredi i stradati. Srećna slava svima i dobrodošli, služite se. I još da napomenem, u ovoj reči blagodarenja, posebnu blagodarnost dugujemo bratstvu Svetog Kralja Milutina i Šapca, koji su pokazali svoju sastradanu ljubav prema eparhiji Raško-Prizrenskoj egzilu, nisu se uklonili od poruge koja je stručena na nas, na našeg episkopa, nisu se postideli, nego su poput Svetog Jovana Bogoslova ostali na putu Golgote i stradanja do kraju svoga gospoda, tako se oni uz nas svojim delima, svojim ispovedanjem prave vere, ispovedanjem istine i pravde, posebno se potrudili i za današnji dan da pripreme paketiće za našu svetosavsku dečicu, tako da imat ćemo sad jedan mali program kako to priliči za Savindan, da vidimo šta su deca spremila sa ljubavlju Savu, a eto, uz pomoć ovog bratstva mi smo sa ljubavlju spremili paketiće za njih, pa da počujemo našu dečicu, šta su oni spremili. Uskrinimo s ljubavlju, sveti se ljusavi, srpske crkve i škole, sveti se svoj glas. Gde naš srpski pastir Sava,
Svetog Savu proslavimo. Svaki Srbin danas peva, uskliknimo s ljubavlju, a njegova pesma leti u nebesa Svetom Savi. Kad se moliš višnjem Bogu, ne moliš se dugo nogo. Bog je dobar, nogi me i bez molbe vam pomogu. Ako želiš prave sreće, sebi, meni, čedu svome, iz dna duše kratko reci, pomoz Bože rodu mome. Da visinu nas gleda, da brat vratu mira ne da, pa se moli višnjem Bogu da nam da ljubav stoku. On poziva braću Milu da čuvaju srpsko slavlje, da drže pravoslavlje. Samo nije baš sigurno ko to beže, Sveti Sava, rade, rade, srpske jade, bez korena ti si drvo, budi svetski, zašto ne bi ali srpsko drvo. Želja Svetog Save, kad prethod svevšnjega Sveti Sava, Boga moli suze goni i ovako on govori. Rod je srpski, dragi Bože, u poslednje ove dane, teško tebi sagrešio od tebe Gospodi. Mnogo znade mali rade, kako crnci kuću grade, kako mali majmo spava, gde se deli morska krava, gde konjača leže mlade, šta je s kim i s ribom rada, ali samo mnogo slabo ćirilicu rade znade. On govori strane reči, znanje mu je puna glava, samo nije baš siguran ko to beše Sveti Sava. Rade, rade, srpski jade, bez korena ti si drvo, budi svetski, zašto ne bi, ali srpske budi. Pismo vladici Artemiju. Poštovani vladiko, Raško-Prizrenski gospodine Artemije, ti nisi isto što i Arsenije, koje je Srbe s Kosmeta vodio i mnoge vode s njima brodio. Ti si na Kosmetu ostao da bi srpski narod na njemu opstao. Tvoj ostanak, hrabrost i oličenje, a za Srbe nada i ohrabrenje. Da na ognjištu svome opstanu, na Kosmetu da ostanu. Krstom koji s ponosom nosiš, mir Božji i Srbima donosiš. Tvojeg se krsta dušmani plaše, njime čuvaš pravoslavlje naše. Znam da je teško tvojoj duši, što nevernik naše crkve ruši, ali ipak izgovori u sve jade, oprosti im Bože, ne znaju šta rade. Obnovio si zapaljene crkve i manastire i mnoge svetinje izgradio nove, da se Srbin veri prizove. Poštuju te Srbi s Kosmeta, jer bez tebe ova zemlja sveta dušmanima u ruke bi pala, kolevkom se srpskom ne bi više zvala. Tebe je vladiko Bog blagoslovio, a podario ti um i snagu i hrišćansku narav blagu. Da duhovni budeš vođa do slobode kolovođa. I da si vladiko rođen kad i Arsenije, ti bi i tad bio časni Artemije. Tiho i pretiho ti zemljom hođaše, nečujno u svetu život provođaše. Dišući molitvom i noću i danju, sanjajući večnost u snu i spavanju. Tiša i od rose što svanuće vlaži, od sunčanih zraka hod ti beše blaži. Mirnija od letnje plavetne visine, bogata carice, carice tišine. Evo divne pesme o Svetome Savi, koga srpski narod kao sveca slavi. On je bio dete jednoga vladara, ime mu je Rastko, sin srpskoga cara.
Narod je pobožan nekad jako bio, i taj vladar goste mnoge je primio. Jednog dana poče sutom da se hvata, a luđerma starim otvoriše vrata. Darova svojim blagodaću čoveku ljubljem svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Hvala svima i svećan praznik.